Šef vladinog odjeljenja za javnu bezbjednost Bogdan Bratić izjavio je danas da su ugovori potpisani sa 8 nevladinih organizacija garancija bezbjednosti građanima Brčkog distrikta u najtežim situacijama, poput one iz 2014. godine kada su ovo područje zahvatile katastrofalne poplave. Iskoristit ćemo današnji dan da malo upoznamo se sa potrebama udruženja sa kojima mi sarađujemo, da vidimo, da razmijenimo određena iskustva i na neki način da pokušamo unaprijediti tu saradnju na veći nivo. Naime, sam sistem zaštite spašavanja se u mnogim oslanja na nevladin sektor i civilni sektor, tako da ta saradnja koju mi njegujemo sa njima već dugi niz godina, na ovaj način bi mi kroz razmijenu iskustva u narodnom periodu gledali da poboljšamo tu saradnju. Sa oko 70.000 konvertibilnih maraka, naglasio je Bratić, bit će potpomognuta obnova dotrajale i nabavka nove opreme ovim udruženjima. Aplikanti su aplicirali, osam udruženja je prošlo, naime, zavisnosti od njihovih aplikacija, tako smo im odredili određena sredstva, to je u suštini nabavka opreme koja je vezana za zaštitu i spašavanje, koja će u mnogome olakšati rad kako udruženjima, tako i nama kao odjeljenju ukoliko dođe do određenih kriza. Mahir Hasikić iz Gorske službe spasavanja kaže da ih je veoma obradovala činjenica što će dobiti ova sredstva jer im je oprema zastarjela i dotrajala. Koja je već tehničkom dio veliki dotrajao, odnosno samim proširivanjem naših kapaciteta što zahtjeva dodatnu opremu, najviše dakle ličnu tehničku opremu svakog spasioca i naravno kolektivnu tehničku opremu. Gorska služba spasavanja može pomoći skoro u svim situacijama koje ljude mogu zadesiti, kaže Hasikić. Imamo tim za spašavanje iz brze vode, odnosno Rescue 3, gdje posjedimo petočlanu posadu koja je završila dakle obuke za spašavanje iz brzih voda putem jednog evropskog projekta u saradnji sa GSS-om Srbije i Sarajeva, dakle međunarodni projekat. Objašnjavajući koliko je javni poziv raspisan za ovu vrstu projekata važan, i u Brčanskom automoto klubu 4x4 se prisjećaju 2014. godine. Ovo je saradnja koja traje već, nažalost, od te 14. nesretne. I mislim da sad se neke meteorologije u budućnosti i gledano u širem smislu se ono kao očekuju da će biti moguće opasnosti. Evo, oni su opet, javna sigurnost je tu ažurna da nas opet na neki način okupi, da vidimo čime raspolažemo, jer nažalost ovaj naš čudni narod samo nesreća može na neki način ujediniti. Automoto klub 4x4 ima kapacitet da ljudima u nevolji pomogne na više različitih načina, kaže Miroslav Lukić. Ovi momci koji su u našem klubu i u drugim klubovima su isto tako spremni za bilo kakve, da li je to u pitanju potraga, šumski požar ili spasavanje na vodi, to je savršeno. Ti spretni ljudi su naprosto univerzalni, mogu odgovoriti svakoj takvoj potrebi. Lukić podsjeća da Automoto klub 4x4 raspolaže kvalitetnom, modernom opremom neophodnom u situacijama kada se ljudi nađu u nevolji. Brčanski Crveni krst je zbog svoje djelatnosti, etike, tradicije i iskustva oduvijek bio važan u situacijama kada se ljudi nađu u nevolji. Trenutno posjedujemo u ovom segmentu 3 mobilna repetitora koja mogu da pokriju bez problema Brčko distrikt na zonama gdje se odvijaju recimo potrage ili bilo kakve aktivnosti, i naravno sa ovim dodatnim radio uređajima ćemo biti dosta operativniji, računajući tu pomoć i drugim kolegama iz drugih nevladnih organizacija u smislu da imamo istu komunikaciju. Šef odjeljenja za javnu bezbjednost vlade Brčko distrikta Bogdan Bratić je pozvao sva udruženja koja građanima mogu pomoći u teškim situacijama da se aktiviraju u ovom bezbjednosnom sistemu.